preko 10 godina traje uspješna saradnja Nikšićke srednje ekonomsko-ugostiteljske škole i kompanije Mercator CG. Nakon opreme za kabinet trgovine u martu ove godine, kompanija je ovoga puta školi donirala neophodni projektor za potrebe nastave. Pored donacija, kompanija je omogućila da učenici ove škole već generacijama obavljaju praksu u IDEA prodavnicama u Nikšiću, dok tokom sezone profesionalnu plaćenu praksu obavljaju u prodavnicama na Primorju. U Srednjoj ekonomsko-ugostiteljskoj školi su zahvalni na dugogodišnjoj saradnji u okviru koje su realizovane brojne aktivnosti. Već godinama organizujemo profesionalnu praksu u IDEA prodavnicama u Nikšiću, a od ove godine smo organizovali u Budvi na Primorju. 30 učenika je pohađalo profesionalnu plaćenu praksu, a njih 15 je posle završene prakse ostalo da radi do kraja sezone. Prošli put smo dobili znatne donacije od kompanije Mercator, a ovim putem su došli da nam doniraju i projektor koji je od velikog značaja za našu realizaciju nastave, kako bismo napravili korelaciju između teorije i prakse, na čemu smo im izrazito zahvalni. I ove školske godine potpisan je ugovor između kompanije i škole, pa će učenici svih razreda nastaviti da obavljaju praktičnu nastavu u IDEA prodavnicama u Nikšiću. Prema riječima Jelene Doderović, direktorice marketinga u IDEI, posebna vrijednost saradnje se upravo ogleda u praktičnom znanju, koje je od krucijalnog značaja i učenici ga mogu valorizovati nakon završetka srednje škole. Praktično znanje je ono što naša kompanija želi da pokloni učenicima Nikšićke srednje ekonomsko-ugostiteljske škole, tehničarima prodaje i nadam se našim budućim kolegama. Dodavanje prakse na formalno obrazovanje rezultira usavršavanjem kadrova za tržište rada. Da je tako, pokazalo se ovog ljeta u našim prodavnicama u Budvi, jer su se kolege iz srednje škole sjajno snašli na svom prvom radnom angažmanu. Drago nam je kada smo u mogućnosti da odgovorimo na potrebe škole, te da im olakšamo rad uoči početka nove školske godine. Ona dodaje i da kompanija prepoznaje potrebe škole u cilju što boljeg obrazovanja učenika, pa je donacijom projektora za predavanje na obrazovnom programu Tehničar prodaje željela da zaokruži model usavršavanja kadrova. Sigurna sam i da se ovim naša saradnja ne završava, već naprotiv, otvaraju nova poglavlja uspješnih priča.